Poštovani prijatelji, sportski pozdrav sa stadiona fudbalskog kluba Dinamo Pančevo. Za nekoliko minuta počinje utakmica petog kola Srpske lige, grupa Vojvodine. Sastavi se domaćin Dinamo 1945 iz Pančeva i gostujući sastav fudbalski klub Jedinstvo iz Stare Pazove. Naravno i ovaj prenos kao i mnoštvo prenosa tokom prethodnih sezona, a i ove, obezbedila nam je kompanija Merkur, dakle kladionice Merkur i njihov brend Merkur XT. Naravno možete ovaj meč pratiti na našem YouTube kanalu. U svakom slučaju predstavit ćemo i aktera ovog duela, dakle i ekipu Dinama i ekipu Jedinstva iz Stare Pazove. Predstavit ćemo sudijsku trojku, delegata, sve to već kako ide. Ekipa Jedinstva iz Stare Pazove igraće u žutoj opremi. Bar ja mislim, ali ajde sad ćemo da vidimo. Dakle, Jedinstvo u žutoj opremi, na golu će biti broj 1 Predrag Jeftić, 3 je Luka Knežević, 6 Marko Bulat, 7 Stefan Maliđan, 8 je Uroš Nakijevski, 10 je Luka Gavrilović kapitan tima, 14 Nemanja Matović, 15 Luka Trivunović, 16 Stefan Mirčić, 17 Dušan Igrač i 23 Jovan Bobara. Trener ekipe je Milan Vujasin. Sa druge strane, ekipa Dinama u sastavu. Dakle, na golu broj 12 Luka Tasić, broj 3 Ilija Klještan, 4 Darko Lunc, 5 Aleksa Nikolić, 6 David Delić, 9 Pavel Čižik, 10 Goran Brkić, 11 Aleksej Petrović, 13 Vukašin Marković, 14 Nemanja Lakić Pešić i 17 Jan Jonaš. Trener ekipe Dejan Paunković. Glavni sudija je Nemanja Kampić iz Novog Sada, njegovi pomoćnici Marko Grujić iz Petrova Radina i Dunja Vukčević iz Novog Sada. Četvrti sudija je Kristijan Todorović iz Vršca. Delegat susreta i kontrolor suđenja je Branislav Ćačić iz Iriga. Igrači još nisu zvanično izašli na teren, imate prilike da vidite sastave timova, tamo su u jednom kraju terena, dakle iza gola, sa ove naše leve strane na ekranima. U svakom slučaju tamo čeka se sudijska trojka, susret će očigledno kasniti par minuta, ali dobro, nije to ništa strašno. Onako, dobri fudbalski uslovi za igranje u Pančevu, toplo jeste, nije pretoplo. Za sada slaba poseta, nažalost, koji na većini našeg stadiona, majde nekih stotina gledalaca za sada, majde možda će se tokom meča to malo i popuniti. Kažemo, i prošle sezone smo radili upravo duela ova dva tima, i to isto iz Pančeva. Tada je bilo 1:1. I to u prvom delu sezone isto je bio meč, tada je Jedinstvo bilo dosta u naletu sa velikim ambicijama, međutim u drugom delu je sve to splaslo. Možemo vam reći, dakle, igrače koji su na klupama, na klupi Dinama broj 28, rezervni golman Aleksa Todorović, 2 Aleksa Kolocka, 8 Jovan Bogdanović, 16 Jovan Točilovac, 18 Lazar Milanović, 19 Mihajlo Marković i broj 20 Vanja Đošić. Što se tiče klupe sa rezervnim igračima ekipe Jedinstva, to je broj 12 Jovan Milić, 4 Lazar Vodničević, 5 Stefan Stanimirović, 9 Aleksa Uremović, 11 Nikola Mrđa, 18 Branislav Bukurecki i 20 Veljko Olović. Danas, što se tiče prenosa na YouTube kanalu Merkur X tipa, možete, mislim da je od 16 časa, koliko se ne varam, pratiti derbi meč Srpske lige Istok iz Pirota, duel Dinama iz Pirota i Trajala iz Kruševca. Dva tima od tri glavna kandidata za ulazak, treća je naravno ekipa Jagodina, upravo u ovom trenutku. Igrači jedne i druge ekipe, predvođene sudijskom trojkom i glavnim sudijom Nemanjom Kampićem, izlaze na teren. Dakle, ekipa Dinama, dakle, u plavoj opremi, Jedinstvo je u žutoj, izlaze tu sa sudijama na teren. Vidjet ćemo, naravno, što se tiče ko će krenuti sa centra, ko će šutirati na koji gol u tom prvom poluvremenu. Juče su u okviru petog kola Srpske lige grupa Vojvodina odigrana, čini mi se, 4 meča. Jeste zanimljivo, 3 pobede gostiju. U Rumi Sloven Borac Šajkaš 0-2, u Kikindi Ofka Kikinda Naftagaz Selemir 0-1,
u Bačkoj Palanci Ofka Bačka Železničar Inđija 0-1 i u Zrenu Radnički Zrenin prima je Ruma 3-2 nakon preokreta. Posle prvog poluvremena prima je imao vodstvo od 1-0. Trenutno što se tiče tabele, naravno neke ekipe imaju 5 utakmica, neke 4. Dinamo iz Pančeva se nalazi na 13. mestu sa 6 osvojenih bodova, 2 pobede bez nerešenih i 2 poraza. Sa druge strane, Jedinstvo mesto ispod, dakle 14. 4 utakmice, 1 pobeda i 3 poraza uz 3 osvojena boda. Danas, ajde možemo reći, što se tiče mečeva, trenutno se igra u Novom Sadu. Meč Kabel Novi Sad Beče, tamo je počelo otprilike, bi trebalo početi drugo poluvreme, nemamo rezultat. A popodne od 16 časova u Belegišu Podunavac očekuje Hajduk iz Kule, jednom od najzanimljivijih mečeva ovog kola, a vodeća Tisa do ovog kola. Trenutno je prvi Železničar Inđija sa 10 bodova, ali meča više. Dakle, ekipa Tisa iz Zadorina dočekuje poslednje plasiranje u Mladinac iz Banovac. Imate priliku da vidite ekipu Jedinstva. Ovdje u principu sve spremno za početak, kažemo, vidjet ćemo kako će ići utakmica. Deluje da će prvi sa centra krenuti fudbaleri Jedinstva. Mislim da je tako i napadaće u prvom poluvremenu sa vaše leve na desnu stranu ekrana. Kapiten sa brojem 10, Luka Gavrilović, je tamo otišao do lopte. Sve je ovde spremno za početak meča. Čeka se samo prvi zvižduk sudije Nemanje Kampića iz Novog Sada. Upravo se to je dogodilo, počeo je susret. Prvi su sad centra krenuli fudbaleri Jedinstva. Lopta na desnu stranu na Jovana Bobara, koji će igrati tamo desnog ofanzivnog igrača. Dobro postavljen u odbrani Ilija Klještan. I lopta u gol autu pripada ekipi Dinama, tačnije golmanu Luki Tasiću. Što se tiče bonusa, to sam još ostao dužan. Kao što znate, u Srpskoj ligi od ove sezone moraju 3 bonus igrača da počnu. To su igrači rođeni 2004. godine mlađi. U domaćem timu broj 4 Darko Lunc, 6 David Delić i 9 Pavel Čižik. Sa druge strane, u timu iz Stare Pazove broj 8 Uroš Nakijevski, 15 Luka Trivunović i broj 17 Dušan Igrač. Onako zanimljivo jedno prezime. Jeftić. Pa zatim Trivunović. Trivunović i Marko Bulat, dakle, štoper ekipe Jedinstva. Lopta išla ka Stefanu Maliđanu na levoj strani, ali dobro postavljeni. Vukašin Marković samo na poziciji desnog beka, inače kapitan ekipi Dinama. Centar šut Kneževića izblokiran i prvi korner na meču. Prvi korner za Jedinstvo. Odlazi da ga izvede igrač sa brojem 10, Luka Gavrilović, kapitan gostiju. Ne znam da sam spomenuo trener domaćih je Dejan Paunković, a trener gostiju Milan Vujasin. Luka Gavrilović kod lopte, svi igrači u oku kaznenog prostora, gužva, malo jači centar šut, nije uspeo vamo do lopte da dođe, da li je to bio Stefan Maliđan ili... Mislim da jeste, lopta u gol autu pripada golmanu domaćeg tima Luki Tasiću. Iz poslednje linije odbrane organizuju napad fudbaleri Dinama. Jonaš izgubio loptu, malo dugo držao loptu, međutim povučen je pre toga. Kad je izgubio loptu, sudija vratio vam u prekršaj. Nemanja Lakić Pešić, iskusni štoper, lopta na levoj strani za Klještana, Klještan, Brkić, pa pokušava Petrović, nije prošla akcija Brkića i Petrovića. Ekipa Dinamo je dosta mlada, sa dva izuzetno iskusna igrača, desetkom na brojem dresa, dakle broj 10 Goran Brkić i broj 14 štoper Nemanja Lakić Pešić. Pokušali su nešto da urade. Međutim, ništa nisu radili fudbaleri Jedinstva. Ali to
bio Brkić vratio loptu, nebitno sada lopta za Nemanju Lakića Pešića, Lakić Pešić, Brkić sada. Plještan, Lakić Pešić, lopta stiže do Bobara, Bobar. Bobar pokušava, rukom je na kraju igrao Jovan Bobar. Inače Čani, člana prve futsal lige u našoj zemlji, ekipe Novog Sada. Lakić Pešić. Lopta na Jonaša, međutim dobro postavljena odbrana ekipe. Jedinstvo ostaje ovamo. Bobar na travi, trebalo bi izbaciti loptu Vule Marković. Izbaciti loptu iz igre Pavel Čižik. Ali je dobio tu neki udarac u nogu. Doktor Dušan Stojić, čini mi se, ili je to možda fizioterapeut Dragan Popović, nisam siguran. Čigan je dobio neki udarac, Bobar, da li dobio udarac ili nezgodno doskočio. Pridigao se, vidimo ćemo da li će moći da nastavi meč, pretpostavljam da hoće. Sada malo hramlja, ali mora da izađe. Sa terena malo, tako su pravila, vidjet ćemo. Vraća na loptu sportski futbolerima Dinama. Lunc, Nikolić. Ponovo Lunc, Lakić Pešić. Lunc dugo drže loptu štoperi Dinama, nema žurbe. Lakić Pešić, Nikolić. Vraćena lopta nazad golmanu Tasiću. Za sada dobro brane početnu organizaciju napada fudbaleri Jedinstva. Visoko izlaze i Maliđan i Gavrilović. Evo lopta na levoj strani za Petrovića. Petrović izgubio loptu od Gavrilovića, Luka Gavrilović. Ipak lopta je za ekipu Dinama. Klještan. Klještan. Delić. Ne stiže lopta do Čižika. Odnosi loptu Marko Bulat. Lopta na levu stranu za Kneževića. Knežević tamo se vratio da zatvori Vule Marković. Pokušava Maliđan. Dobar. Lunc u odbrani. Lopta na levoj strani za Kneževića. U ofsajdu Luka Knežević. Sedam minuta igre. 0-0. Lunc. Sada je jedna mirna utakmica. Uglavnom između dva kaznena prostora. Pokušaju da se upustili vam Aleksa i Petrović na desnoj strani, čini mi se. Ili Jan Jonaš, ipak Jan Jonaš. Dobar. U odbrani Maliđan bio. Sada Lunc. Čižik. Izgubi loptu Čižik, loptu stiže do Nakijevskog. Nakijevski gubi loptu. Agresivan je Nikolić. Jonaš. Ušao je ono da prođe po desnoj strani, međutim imamo dva igrača Jedinstva. Dobro se postavio na Kijevski, prekršaj Jonaša u napadu. Ostaje 0-0. Jeftić. Luka Trivunović. Matović. Dobro, lopta za Bobara. Gavrilović, Gorbeni Petrović, odnoje loptu. Nikolić, pardon, odnoje loptu Petrović. Prekšaj na Delićem, Lunc.
pritisak Maliđana. Oto na levu stranu za Aleksena Petrovića. Petrović kleštan došta ovako povučen za sada. Izgubio loptu u duelu sa dva igrača. Prekršaj nad Bobarom. Odlazi Gavrilović napred. Prekršaj će izvesti Luka Trivunović. Lopta ide na Maliđana koji igra u špicu. Dobro postavljeni Lunc, bolje je skočio. Lopta za Nikolića. Nikolić na desnu stranu ka Čižiku. Čižik i Knežević u trku. Brži je Čižik, čini mi se Čižik. Malo je rukama Knežević, ali ušto je Luka Knežević da zustavi. 7 godina mlađeg Pavela Čižika. Aut je za Dinamo, tamo skoro u visini kaznenog prostora. Vukašin Marković. Lopta ka Brkiću, može i prekršaj nad Brkićem. Ali dobro, bilo je guranje sad, da li je, kako to sudije vole da kažu, dovoljnog intenziteta ili ne, to je druga stvar, ali... Knežević, lopta na Maliđana, odličan Vukašin Marković, e, sada svira malo faul sa zakašnjenjem, ne kažem da nije bio. Marko Bulat kod lopte. Lopta ka Maliđanu, Maliđan, odličan skok Lakića Pešića. U ofsajdu bio Stefan Maliđan, dobio možda malo udarac po glavi, nije bilo to nikakve namere, s udar glavama sa Lakićem Pešićem. Petrović pokušao da prođe, dobar u odbrani Matović, evo lopte ka Maliđanu, međutim, sigurna intervencija Luke Tasića. Nikolić. Lakić Pešić. Dobro postavljen u odbrani Matović. Pokušava na Kijevski, na Kijevski u duelu sa Delićem. Prekšaj Delića. Trivunović. Matović. Ponu Trivunović, pritisak Brkića. Marko Bulat. Pritisak Brkića, sada pritisak na poslednju liniju u odbrane ekipe jedinstva. Dobar Lakić Pešić. Bobar u sredini, Bobar. Maliđan. Prekšaj nad Maliđanom. E, sada je već ovo dobro prilika da se malo je daleko za šut. Nervoza u ekipi Dinama. Dva najiskusnije igrače, to bila Lakić, Pešić i Brkić. Sudija, nazad faul, nazad faul, sudija. Sudija, pa nazad je lopta, sudija. Kod lopte Luka Gavrilović. Dva igrača u živom zidu. Mislim da neće biti direktno udarskog gola, bar po položaju tela Luke Gavrilovića, mada ko zna. Mislim da će biti nabačena, tako je, tu negde na 7-8 metara. Prejako, da li će stići ovo Marko Bulat? Ne. Ništa da ovog prekida nije bilo toliko buke. Ali loš je izveden od strane Luke Gavrilovića. Loft u gol autu pripada Luki Tasiću. Lunc. Dalje lopta kod Lunca. Evo lopta kod Brkiću, dobar u odbrani igrač. Pušta Vole Markovi za lopta, ode u aut. Igrač Brkić. Lopta za Jonaša, Jonaš i Bulat. Nije prošao
pas za Čižika. Novi aut, ponovo ga izvodi Vukašin Marković. Marković za Brkića, Brkić. Pokušaju da se upusti Čižik ili Jonaš. Dobro postavljena odbrana jedinstva u kratkom vremenskom intervalu, nekih pola minuta. Tri auta sa desne strane. Marković, Čižik. Brkić je lopta ka Čižiku. Dobar u odbrani Gavrilović. Pogađa Brkić, ima li penala? Ne! Nije sudija ništa svirao. Moguće da je ekipa Dinamo oštećena. Pa je u kaznenom prostoru. Pa je Čižik, ali kažem, možda jeste, možda nije. Lunc. Lopta nazad za golmana Tasića. 14. minut je to bio. Možete vi vratiti koji gledate ovaj prenos na YouTube kanalu, možete vratiti da vidite da li je bilo neko kontakta, nije, ako je bilo, da li je bilo dovoljno za penal. Sudije su procenili da nije. Marković. Brkić. Ponovo Marković. Lopta ka Jonašu. Jonaš. Dobro odbrani Matović. Čini mi se, ne, Trivunović, pardon. Vukašin Marković. Knežević ga zaustavlja po toj desnoj strani. Priceg Dinamo već nekih minut, minut i pol. Uglavnom se po toj desnoj strani ide. Marković. Jonaš. Dalje Jonaš. Puno je tu igrača na toj desnoj strani. Čižik, centar šut. Ispred Brkića. Dobro postavljeni Trivunović. Prvi korner za ekipu Dinama. Najopasnija akcija Dinama. Jonaš, pozicija 5, ajmo! Brže, brže, ajde! Korner odlazi da izvede, sa desne strane Goran Brkić. Tako je, bravo! Slušaj Brku! 1 plus ovde, bravo! Čale, čale! Brkić kod lopte. Gužu u kaznenom prostoru Pazovčana. Brkić. Odličan u odbrani. Maliđan. Klještan. Bravo, Klještane, bravo, sine, odličan. Malo jača možda lopta nego što bi trebalo, ali dobra ideja je bila dobra, definitivno. Trebala možda bude malo dalje od da odskoči nego što je odskočila prvobitno, ali dobro, lako je pričati. Lopta u gol autu za Jeftića. Jeftić. Dobro odbrani Petrović. To je Nikolić, pardon. Klještan, pratiče Bobara, Klještan. Lopta na desnu stranu Čižik, ali dobro u odbrani, naravno postavljen Marko Bulat, odličan Marković, a lopta za Čižika, Čižik. Napada ga Mirčetić. Delić. Matović dobro postavljen. Priceg Dinama i dalje. Matović sve to raščišćava, trka sada. Luke Gavrilovića, nije uspeo stigne tu loptu, dobro je to procenio. Lakić Pešić. Klještan, 18. minut, 0-0. Posle loptom igrao Luka Trivunović. Ne, ipak Jonaš, pardon. Dobro, skoku Petrović. Matović, Trivunović, lopta za Bulata, Bulat. Lopta levu stranu na Mirčetića. Uspio da primi loptu Mirčetić. Mirčetić, udarac Mirčetića. Lopta je pogodila Lunca. Samo malo promenila pravac, nije puno zasmetala golmanu Tasić, koji je sigurno uhvatio tu loptu. Nije bilo opasnosti po gol Pančevaca. Lunc. Marković.
Duvuč lopta na Brkića. Jonaš Brkić. Lopta na desnu stranu ka Čižiku. Čižik, ipak Bulat. Čižik. Brkić. Ovo je prekršaj, jeste. Ovo je prekršaj, nema tu šta. Brkić je odneo loptu. Dušan igrač. E, sada već opasna situacija pred golom Pazovčana. Ako je faul, onda i žuti. Nekih 18-19 metara od gola. Golmana Predraga Jevtića, da imamo ko će šutirati, da li Brkić ili već neko drugi. Tu i Klještan kod lopte, čini mi se. Brkić i Klještan. Čile, Čile je odbijena lopta, Jonaš odbijena od golmana. Isprati neko. Da vidimo, 4-5 igrača u živom zidu, Klještan i Brkić kod lopte. Šire mogu da napadnem ako je druga odgoja. Nije to kroz bočije. Da vidimo Klještan ili, Brkić. Brkić, udarac, ustativa! Odlična akcija, kratko je odigrao Klještan za Brkića. Najlepši potez do sada. 20. minut. Stativa pogođena. Korner broj 2 za ekipu Dinama iz Pančeva. Brkić kod lopte. Jonaš glavom, slabo je zahvatio. Nije bila ni malo laka lopta. Jonaš 21. minut. Ostaje 0-0. Dinamo je pojačao malo taj ritam poslednjih nekoliko minuta. Klještan dobar. Matović, Klještan, Jonaš, tri igra, dva igrača oko njega, prolazi Matovića, prošao je Bobara. I dalje Jonaš, ovo je prekršaj. Izdržao je duel Jonaš, na kraju ipak zaustavljen faulom. Dinamo definitivno u naletu. Čile, pozicija 1. Čile! Brkić, Brkić. Udarac Brkića preko gola na brzinu su ovo izveli Klještan i Brkić. 22. minut. Sve u redu, Brko, treće ulazi, prve, igraj dalje, ajmo, Aleksej, ti nam trebaš, Aleksej. Uzi se da uđu, ništa čekaj. Trivunović, Matović. Brko, zatvaraj, bravo, brže, brže, pritisak, evo je. Pressing futbalera Dinama, Trivunović. Lopta na Maliđana, odlično odbrani Lakić, Pešić, Bobar. Luka Gavrilović, Gavrilović i Klještan. Bobar. Vraća lopta za Matovića. Matović, sada je Trivunović puno igrača u odbrani. Nije uspeo ovu loptu da primi na Kijevski kako je teo. Odnosi loptu Nikolić. Lopta na desnu stranu ka Pavelu Čižiku. Ispred njega Knežević, međutim Jonaš je usamljen. Tamo ukazujem prostor. Sada je tek došao Aleksej Petrović. Dolazi Brkić. Evo centar šuta. Visoki Marko Bulat, lagana lopta za golmana Jevtića. Mislim, bila je visoka, ali sam išao na nju. Dobro je cenio, nije mu ni sunce išlo u oči. Igrač. Ovo je jako nezgodno, može bude i bolno. Prekšen Aleksom Nikolićem. A daj, ne zajebam! Evo, prezan start. Dušana igrača. Za sada, verovato žuti za sada, vidjet ćemo. Pa nema kaznenog udarca, nema kartona, nema ništa, bre, šta je ovo? Nadamo se da je reč samo o jačem udarcu, da nije neki prelom ili nešto, mislim da nije, da će biti samo jači udarac.
žuti karton za Sine moj, kakva javna opomena Dušana igrača. Šta je tebi? U život. Ao bre, ljudi moji, šta je? Žuti karton. Nisu zadovoljni na klupi Dinamo ovom odlukom. Mislim da je samo žuti, ali dobro. Sudije su tako procenili, kažemo, bez obzira da li su u pravu ili ne. Sudijski time-out, igrači malo osveže, 24 minuta. Kaču, ne treba da čekamo da nekom polome nogu, brate. Prilika za malo pauze. Za sve nas i da se mi malo osvežimo. Bravo, Lomi, bravo, Lomi, bravo. Primite, bravo. Gotovo je timeout, igrači se malo osvežili. Slobodan udarac za ekipu Dinama. Pridigao se Aleksa Nikolić, to ono što je najvažnije, ne reče ako je teže povredi. Mogle da bude nezgodno, daleko od toga da nije. Žuti karton je dobio Dušan igrač. Kod lopte Klještan i Brkić ponovo. Gde Vuleta, gde Vuleta? Vule! Slabo ovo izvedeno. Ušava Delić, evo lopta na desnu stranu za Jonaša, čini mi se. Bravo, Darija, lopta! Ne, Lunc je to bio, Lunc i Knežević u duelu na Kijevski. Start Lunca. Slobodan udarac, ostaje na travi, Uroš na Kijevski. Ostaje 0-0. Na Kijevski. Bulat, pricak Jonaša. Dobro odbrani Marković, Delić. Ponovo Marković. Kuša Mirčić, samo da ih omete. Jonaš nije uspio primiti loptu. Stiže do golmana Jevtića. Ipak je to Trivunović odneo. Trivunović, Matović, pricak Petrovića. Dobro se našao Matović. Nije uspio igrač tu da gurne loptu kako je teo. On stiže do Latića Pešića. Nikolić. Pridigao se Nikolić, najvažnije da si im sve u redu, pritisak. Na Kijevskog sada povučava Maliđan. Lunc. Marković. Lopte za Delića, Delić na desnu stranu za Čižika, prezro je to u odbrani Knežević. Gavrilović prekriše Brkića, duo dve desetke, sportski je priznao. Goran Brkić. Dobro, Brle, bravo. Kod lopte Marko Bulat. Bulat pa Trivunović, pricak Brkića. Desno je Matović, prilazi mu tu Petrović. Lopta na Bobara, dobar Klještan u odbrani. Evo lopta na desnoj strani za Matovića, Matović i Klještan, Matović. Odličan Klještan u odbrani, tu je Nikolić. Lopta na Jonaša, Jonaš. Prebacio je preko, ali nije bilo tamo njegovih igrača iza njega. Desno je bio Jonaš, levo Brkić. Lopta stigla samo do Trivunovića, na Kijevski, Bulat. Ono Trivunović, lopta nazad za Jevtića. Ne baš najbolje ispucano. Samo
Petrović mogao je da primi tu loptu, nikog nije bilo. Gubi loptu. Ipak prekršaj Petrovića na Kijevskim. Aleksej, ajde sine, mesti glavu, bre! Uđi u tekmicu! 29 minuta, 0-0. Gavrilović. Kod njega Brkić. Bulat. Na levoj strani je Knežević. Lopta ka Maliđanu. Maliđan. Za sada bez pravih prilika. Bespotreban prekršaj Lunca. Gavrilović. Morat će ovo se ponoviti. Nije lopta, čini mi se, stajala. Bilo u nekom malom pokretu. E sad će već biti nabačena lopta tu negde na penaltik. Gavrilović otišao su i visoki Bulat i drugi trofej Trivunović. Visoki Knežević koji igra u poziciji levog beka. Maliđa, naravno. Gavrilović. Zahtio loptu Bulat. Gužva je u kazanom prostoru. Otklanjac to Jonaš. Lopta ka Petroviću. Petrović, desno je Čižik. Čižik, ali usamljen je tamo ispred njega na Kijevski. Čižik. Čižik ulazi u kazneni prostor, udarac Čižika, uf, preko gola. Ni malo naivno nije bilo po ekipu iz Stare Pazove. 30 minuta igre. I dalje 0-0. Sve što smo videli, videli smo pred golom ekipe Jedinstva, ali fali taj završni udarac. Jeftić. Lakić Pešić siguran. Bobar ne uspio primiti loptu. Lakić Pešić. Brkić lopta na levu stranu na Klještana. Pritisak Bobara. Dobar Matović. Gavrilović. Prekšaj Klještana. Jeste, jeste, bravo sine, bravo, jeste, bravo. Slobodan udarac na sredini terena za ekipu Jedinstva, Matović kod lopte. Bulat, pritisak Jonaša. Prejak upućena lopta ka Maliđanu, bio je daleko od nje. Hvatio je loptu Golan Tasić. Lakić Pešić. Lakić Pešić dalje. Evo lopta napred prema Klještanu, mislim da je daleko. Matović, nezgodna lopta ovamo za Jeftića. Jeftić, neprecizan pas, stiže lopta. Samo do Lunca, Lunc. Neprecizan ka Petroviću, Bobar. Igrač. Maliđan. Na Kijevski, na levoj strani. Mirčetić, odlični Vule Marković u odbrani, imali sada prilike za polu kontru Dinama. Po desnoj strani je Čižik, tamo napred. Prejako, neprecizno strane Vuleta Markovića. Lagana lopta za golmana Jeftića. Bulat. Matović. Dosta grešaka i na jednoj i na drugoj strani, sada u ovom periodu igre. Igrač. Matović, Bobar. Prekšaj Klještana. Gavrilović. Lopta na levu stranu za Kneževića. Knežević na Kijevski. Pokušao je Mirčetić nešto da uradi. Na kraju Vule Marković izbaci loptu out. Knežević će ubaciti loptu u igru. Maliđan. Kod njega Nikolić. Nema prekšaja od strane Nikolića, Maliđan smatra da je fauliran. Vole Marković kod lopte. To je sa loptom. Lakić Pešić. Igrač između ostalog i Donjeg Srema iz onih superligaških dana, koliko se ja sećam. Ponovo Lakić Pešić.
Lopta za Jonaša, slab prijem lopte, ali uspio ipak da ispravi tu svoju grešku prilikom slabog prijema. Vrati lopta za Lunc, Lunc greši na Kijevski, pokušava. Mislim da Lunc brži. Ipak lopta u autu za igrače jedinstva Mirčetić, Gavrilović. Gavrilović, Knežević. Ponovo Luka Gavrilović. Oslobodio se Čižika. Nakijevski, a lopta za Kneževića po levoj strani. Knežević možda može da centrira, ima dosta prostora. Nakijevski. Nakijevski, udarac Nakijevskog. Neprecizno. Prvi udarac, evo kažemo, koji nešto vredi pribeležiti fudbalera jedinstva. 34. minut. Nakijevski. Ovo je domaći po levoj strani, Lakić Pešić. Jonaš. Petrović, prekšaj Matovića. Brkić. Klještan. Jonaš, nije uspio da primi tu loptu, ali ipak neko zadržao. Trgunović. Gavrilović. Bobar. Nazad lopta za Bulata. Ponovo Bobar na zemlji. Prekšaj Delića, mada mislim da to Bobar malo suviše teatralno radi. Jesu falovi daleko od toga da nisu bili. Lopta na Valiđana, uspio da zaustavi tu loptu, ali on se igra do Klještana. Trifunović. Trifunović, pardon. Nikolić. Lunc. Delić, neprecizan pas na desnu stranu ka Čižiku, dobro postavljen Knežević u odbrani. Bobar. Lopta ka Matoviću, pustit će da lopta da ode možda Petrović u aut, ipak je zadržao Petrović. Petrović i Matović, Petrović. I dalje Petrović. Prekršaj Matovića. Brkić kod lopte. Sada je sve to usporeno, probali su nešto futboleri na Dinama na brzinu, nisu odmah reagovali. Stali su tu futboleri jedinstva. Dva igrača u živom zidu, Bobar i Nakijevski. Klještan i Brkić, kod svakog prekida su tu. Brkić, spora lopta. Zakrstio je loptu Lakić Pešić ili u kontrasmeru. Ispucava to Knežević. Lopta stiže ovamo do golmana Tasića koji je usamljen na svojoj polovini bio. Nikolić. Evo lopta ponovo za Tasića. Nije smeo Aleksej Petrović da krene tu loptu, bio u ofsajdu. Trivunović. Bravo Brle, bravo Brle, bravo Brle. Izašao loptu u aut, posle pritiska Brkića. Lakić Pešić. Nikolić, rizičan pas, Novđana lopta pogodila Bulat. Bulat. Dalje Bulat, lopta na desnu stranu za Gavrilovića. Gavrilović, tu ispred njega je Klještan, usporio to malo sada. Gavrilović, dolazi Bobar tu da pomogne. Gavrilović. Nakijevski, sreća za sada po Pančevce. Odbrani se ponovo lopta do Nakijevskog. Nakijevski ima vremena se namesti, šutira, pogađa lopta u leđa Nikolića. Bobar. Dobra akcija je bila, međutim, nisu tu uspeli najbolje da iskoriste fudbaleri jedinstva. Najopasniji je njihov napad. Mali konfuzi odbrani ekipe Dinama, ali sve se dobro završilo po domaći tim. Ostaje 0-0. 38 minuta igre. Lakić Pešić. Dobar start Bobara.
Klješta na uti za Dinamo. Ovde tačno ispred nas, na tu na polovini terena. Sa ove leve strane, napada ekipe Dinama, desne strane odbrane ekipe Jedinstva. Trivunović nije želeo ništa da rizikuje. Nikolić Klještan, nije lopta za Šlovu. Mislim da je sudija pogrešio sad, mislim da nije lopta izašla celim obimom, ali dobro, tako je on procenio. No dobro, tako je video pomoćnik sa ove naše strane. Marko Grujić, Lakić Pešić u duelu sa Bobarom. Brkić, igrač se dobro snašao, Bobar. Nikolić, Brkić i Gavrilović, na kraju smirena intervencija Lunca. Jonaš, nema kome, kratka lopta za Brkića, dobar Matović u odbrani. Mirčetić. Prekršaj Nikolića. Zaustavi opasnu kontru ekipe Jedinstva, to bez nekog uzbiljnijeg prekršaja. U smislu, i moguće se da dobije žuti karton. Luka Gavrilović ponovno kod lopte. Lopte na Bulata. Bili su ipak budni u odbrani ekipe Dinama. Lopta za golmana Tasića. Lopta na Čižika, Čižik. I Gavrilović, Čižik. Za malo je bio brži golman. Jevtić, dobra intervencija Knežević. Pusti je Lakić Pešić, lopta da ode do golmana Tasića. Sam finiš prvog dela, 41. minut. Pretpostavljam će biti minut ili dva nadoknade. Klještan, Jonaš, ispod Trivunovića, Jonaš dalje, dobro se Jonaš nalazi. Malo jača lopta za Alekseja Petrovića, igrač, Bobar. Petrović, petom za Delića, Delić. Vraćena lopta za Lunca. Bolji Dinamo tokom većeg dela susreta, ali nema gola. Brkić. Evo lopta na levoj strani za Petrovića, malo jača lopta. Bravo, bravo, odlična ideja, bravo. Bulat. Maliđan, Maliđan i Lunc. I dalje Maliđan daleko od gola. Dobro ga čuvaju odbrani ekipe Dinama. Nakijevski, Mirčetić, Nakijevski. Vratio se Jonaš. I ne, to je Delić, pomogao je u svojim odbranim igračima. Marković pokušava. Prekršaj nad Vukašinom Markovićem. Da li je za karton ili nije, teško je odavde proceniti. Za sada mi... Da li to bi igrač opet, ukoliko jeste, mora se paziti, on već ima žuti karton. Lunc. Sudija, ne sme crveni da dobije, tako? Gledaj, moj sin. Lakić Pešić. Lopta na levu stranu za Delića, Delić pa Klještan, Klještan. Nema prekršaja Bobara. Bobar. Odličan odbrani Delić, gde je tu i Nikolić. Delić. Nikolić, lopta na desnu stranu za Čižika, Čižik. Ima vremena da primi tu loptu. Čižik, nema prekršaja od strane Kneževića, suviše dugo je čekao tu loptu Čižik. Treba mnogo ranije da krene sa tom loptom, ovako čekao da padne. Očekivao faul, faula nije bilo.
Knežević sa loptom. 44. minut se igra. Kažemo, solidna fudbalska predstava, fale golovi. Lakić Pešić. Klještan, lopta za Jonaša, Jonaš i Trivunović. Zagradio je to Trivunović. Trivunović 2004. Jonaš 2003. godište, mladi igrači, puno, kažemo, ima mladih igrača u oba tima. Jeftić biće to ispucavanje sa linije od 5 metara. Iće vam lopta na desnu stranu ka Bobaru i ka Malidžanu. Lakić Pešić iskusno to. Postavljen igrač, Bobar. Gavrilović, Gavrilović. Jeste Luka Gavrilović, Nekijevski. Dobra zamisao na Kijevskoj, nije uspio da na tu loptu da krene Malidžan. Poslednji 45. minut se igra. Minut nadoknade će se igrati, koliko sam video. Petrović i Matović. Delić odnosi loptu ispred na Kijevskog. Lakić, Pešić, Delić. I dalje Delić. Prekšen na Delićem. Minut nadoknade će se igrati. Koliko sam video da su sudije pokazale. Mada sve to nekako stidljivo ide kao ove naše sudija. Kao da se sramote da pokažu ili boje. Naravno, malo se šalimo, ali mislim da bi bilo normalno se ruka visoko podigne da svi vide, naravno, publika zna pogotovo što nema ovih zvaničnih semafora koje to objašnjavaju i pokazuju. A kažem opet, ne bi bila možda loša ideja za Fudbal Savez Vojvodine u nekom narednom periodu. Neki klubovi to imaju, te semafore za izmene igrača i gde sudije mogu da pokažu koliko će igrati nadoknade, da bude bolje i preglednije za sve učesnike meča. Pa boga mi. Brzo je prošao minut. Solidna fudbalska predstava u Pančevu. Dinamo 0, Jedinstvo 0. Dinamo bio bliži golu, imao par opasnih prilika. Jedna stativa. To bi bilo to. Nije lako igrati. Toplo jeste i sve to, ali dobro. Nadamo se boljem drugom poluvremenu. Sportski pozdrav. Sportski pozdrav još jednom iz Pančeva. Evo nas na početku drugog poluvremena utakmice petog kola Srpske lige. Grupa Vojvodina, duel Dinamo iz Pančeva i ekipe Jedinstva iz Stare Pazove. Nakon prvih 45 minuta rezultat je onaj najnepopularniji 0-0. Dinamo je bio bolji, međutim nisu uspeli neke svoje prilike da iskoriste. Pazovčani su imali jedan šut ka golu, ništa opasno. Na samom početku drugog dela dve izmene tu u ekipi Jedinstva. Ušao igrač sa brojem 4, Lazar Bogićević, igrač sa brojem 11, Nikola Mrđa. Probat ću da vidim ko je dakle, izašao, ko je zamenjen. Samo da vidim po pozicijama na terenu kako su postavljeni. Pa ćemo to probati da razrešimo. Dakle, izašao igrač sa brojem 17, definitivno Dušan igrač koji je onako bio boga mi na ivici da dobije i crveni karton. Imao je i žuti. Prilikom tog prekšaja su sa klupe domaćih i ovamo iz uprave tražili direktan crveni. Da li je bio za crveni, ne znam. Imao još dva faula, jedan pre toga, jedan posle toga, koji su bili, kažemo, na ivici kartona. Sudija Nemanja Kampice nije odlučio za crveni, drugi žuti. Tako da je trener Milan Vujasin zamenuo, dakle, Dušana igrača. Umesto njega ušao igrač sa brojem 11, Nikola Mrđa.
To mi ostalo još da utvrdim umesto koga je ušao Lazar Bugićević sa brojem 4, samo da vidim po kojoj poziciji igra, pa ćemo to ono uspeti da rešimo napad za ekipu Dinama Lunc. Lopta na Čižika. Dobro, postavljeni Mirčetić. Kratko Delić, pa zatim Maliđan. Lunc. U ekipi Dinama nema iznenada klikera. Ista ona ekipa koja je igla prvi 45 minuta. Tasić, Kljaštan, Lunc, Nikolić, Delić, Čižik, Brkić, Petrović, Marković, Lakić, Pešić i Jonaš. Maliđan, lopta za Bobara, Bobar. Lopta na desnu stranu za Gavrilovića. Nema prekršaja. Mislim da je Luka Trivunović izašao, koliko dobro vidim. Da, Luka Trivunović sa brojem 15, jedan od bonusa, dakle na poziciji štopera, Lazar Bogićević. Dakle, definitivno sastav ekipe jedinstva je Jevtić, Knežević, Bulat, Maliđana, Kijevski, Gavrilović, Matović, Mirčetić, Bobar, Bogićević i Mrđa. Aut je za gosta Knežević. Gavrilović, ponovo Knežević. Kratko sa Mrđom na Kijevski, vraća loptu nazad do štopera Bogićevića. Bogićević na desnu stranu za Matovića. Matović, Bobar. Dobra lopta na levu stranu za Mirčetića, ali budan je bio Lukašin Marković. Sprečio možda i mnogo opasni napad ekipe jedinstva. Ovako samo aut za goste kod lopte Luka Gavrilović. Gavrilović. Mrđa. Pritisak Brkića. Bobar. Evo lopta za Gavrilovića. Gavrilović ima možda priliku i da šutne. Zakomplikuje Gavrilović. Pokušaj tamo da uposli Maliđana. Marković. Marković. Jonaš. Da li će uspeti Čižik da zaustavi da ne ode u aut? Uspeo, ali... Dobro, Čile, dobro! Na kraju Knežević izbacuje ispred Jonaša. Čižik. Lopta za Markovića. 49. minut, počeo je četvrti minut nastavka kada se igra. Brkić, teška lopta, Marković. Umalo da primi tu loptu Nikolić. Lunc ispred Maliđana, Bobar, Nikolić. Neopreza Nikolić, odnosi mu loptu Mrđa, ali dobro odbrani Delić. To su odbranbenim zadacima. Na kraju prekršaj Gavrilovića na Delićem. Lakić Pešić, pritisak Maliđana. Kljaštan, odlazi tamo Bobar ispred njega, ali odustao to nekog ozbiljnog presinga. Kljaštan. Tasić, pa Lunc. Delić. Ne sada do Čižika, daleko od njega, lopta najbliže Knežević. Knežević. Uigrava se Knežević, ali vraća loptu nazad za Jeftića. Jeftić ispucava. Čižik. Kašin Marković, prošao Mirčetića. Marković ima priliku da centrira. Marković, lopta po zemlji. Ima li kornera? Ne. Izgleda je Jonaš poslednji igrao, bar tako smatraju sudije. Bio je tu za svaki slučaj Marko Bulat. 2-1 je u kornerima iz prvog dela. 0-0 u golovima, nadamo se će u nastavku ovih poslednjih 40-ak minuta, ili preostalih, biti u golova kogo da postigne. Dobar Lakić Pešić u odbrani. Knežević. Pretisak nad... pretisak... faul nad Maliđanom, prekršaj nad Maliđanom. Dva igrača oko njega. Nikolić i Lakić Pešić, Gavrilović. Mirčetić. Mirčetić i dalje ima dosta prostora, ima dosta prostora. Evo prilike za centar šut, nezgodna lopta. Nije uspeo Bobar ovo da zaustavi, da ne ode u goal out. Nije loša ideja bila Mirčetića. Ule, visoko. Čile, gdje si?
Otana Markovića, Marković. Dobro, prije Markovića, međutim, uzimamo loptu Gavrilović, Gavrilović i Marković. Tu i Čižik, nema prekršaja, nastavak meča. Gavrilović, levo je Mirčetica, ima dosta prostora po toj levoj strani. Mirčetic, centar šut. Dobro, postavljeni Lunc. Koga zajebavaju ovi više ljudi, niti kartona, niti kazna, gdje se kakva Pavlić? Gavrilović sa loptom, Ostević je za Kneževića. Slabo je ovo radio Mirčetić. Napravi kretu, napravi kretu, Jonas, napravi kretu, čiži. Marković. Dobar Knežević u odbrani. Bili su Dulu Knežević i Jonaš, Marković kod lopte, Čižik. Nije lopta sigla do Brkića, Gavrilović. Zalama Nikolića, Gavrilović. Bobar, Nikolić, lopta na levu stranu za Mirčetića. Dobra akcija Pazovčana. Centar šut. Uf, Lakić Pešić ispred golmana. Tasić, evo malo nesporazum u odbrani, ali dobro. Čile, šta si napravio? Mislim da je korner, korner broj 2. Za ekipu jedinstva. Odlazi Gavrilović. Dobar skok, Kule šest! Vrati Gavrilović. Dobro, skoku Jonaš, pao je tamo jedan igrač u kaznenom prostoru. Lopta jače u duel. Djubovićević, imali kontre, sada Jonaš. Jonaš, evo lopta za Petrovića, Petrović sa desnoj strani. Čižik, ovo je mogo, moralo i moglo da bude mnogo opasnije. Po Pazovčane na Kijevski. Lopta na desnu stranu na Bobara. Bobar i Klješten u duelu. Bobar. Prekše nad Bobarom. Alekse, uđi u utakmicu, sine Aleksej, uđi u utakmicu više! Hajde bre! Luka Gavrilović kod lopte, tamo na 17-18 metara od gola ekipe Dinamo, velika gužva, sada i guranje tamo Mogićević i Lakić Pešić. Samo prosto, pogodiš prosto, ništa više. Ona pada, ostaje ovaj na tačarom. Kao unutrašnje lopte, gde ti možda prešao? Gavrilović, lopta na Bulata, odličan u skoku, Lakić Pešić. Delić, lopta ka Čižiku, Čižik i Matović na Kijevski. Slabo ispucan, ali ipak je lopta završila u autu. Brkić. Lukašin Marković, oslobađa se Mirčetića, Marković, evo lopta za Čižika. Čižik, centar šut. Odličan skok u Bogićević, Bobar. Dobar je bio centar šut, ali dobro, poslednji Bogićević, lopta na desnu stranu za Gavrilovića, ispred njega je Lakić Pešić, otišao lopta malo u desnu stranu, Gavrilović, tri igrača u kaznenom prostoru ekipe jedinstva. Odličan start Lunca. Odlično. Postavku odbrane Dinamovaca. Na kraju prekršaj Luke Gavrilovića. Igra se otvorenije nekako u drugom delu. Bar za sada, malo je brži tempo. I ekipa iz Pazove pokazala da zna da napada. Kod lopte Klještan. Lopta na Jonaša, Bogićević dobar u odbrani, Petrović pokušava.
Odlično na Kijevski za sada, Aleksej Petrović, desno je Čižik. Evo lopta za Čižika, Čižik, javlja se iz drugog plana Vule Marković, da li će stići? Hoće. Evo prilike centar, šut, uš, pokušao je Jonaš atraktivno, nije dobro zahvatio. Najbolji napad u drugom delu. 56. minut. E, zahvačio loptu, moglo da bude svašta. Matović. Klještan. Novi aut, ne. Matović nogom. Lakić Pešić ispred Bobara. Nikolić. Možda i prekšaj nad Petrovićem. Matović. Bobar. Odličan odbrani Delić. Nikolić spora ovo sve ide. Evo lopta ponovo na Čižika. Čižik u duelu s Kneževićem. Aut je za ekipu Dinama. Čižik ostavlja da taj aut izvede Vukašin Marković. Brkić. Lopta za Čižika. Čižik. Čižik sad to će teško biti. Tu je blizu Knežević. Čižik. Uspio je do centra iz okreta, ali slaba lopta, lagana intervencija za golmana Predraga Jeftića. Knežević. Mrđa, pa Bulat. Dobar Marković, odbran je Lunc. Lunc lagano do golmana Tasića, Klještan. Klještan vraća loptu nazad za Delića. Delić, pritisak Bobara. Jeftić, pritisak Jonaša. Dobar prijem Delića. Delić. Brkić. Ono lopta za Brkića od strane Lunca. Brkić. Marković. Uf, slabo je odigrao Marković. Knežević, nije lopta stigla do Čižika. Delić lagano do Lakić Pešića. Ponovo Dinamo polako pritiska. Marković. Centar šut Markovića, previsoka lopta za Jonaša, evo iz drugog plana Petrović. Nije se nadao, izgleda, moglo je da bude opasno po Pazovčane. Nemoć, dođe, nemoć. Aleksa, dođe. Ajmo plavi, sve je okej. Okay. Sada u Dinamu bez izmena. Nema ni igrača na zagrevanju, a mislim da se uskoro sprema i treća izmena u ekipi jedinstva. Matović aut za ekipu jedinstva. Gavrilović, Bobar. Dobar odbrani Klještan i dalek i dalje Klještan. A uzmi sekiru, udri ga. Udri ga sekiru, malo. Pošto ovaj ništa ne svira. Tamo ima korekcija od Bulata. Šta će imamo korekciju? Pusti jednoga, Marko! Da nisi jedan, Marko! Lakić Pešić. Deset sam! Deset sam! Dobar skok u Lugićević. Prekša Jonaša, tako pokazuju sudije. Polako, polako, rame se, polako! Ide Mirče, Mirče! Bulat. Lopta na desu stranu na Bobara. Bobar nije uspeo da primi tu loptu. Tako, može i ovdje Mirče da prebaci, samo odbaciš ovdje. Ubaciš u hladan prozor da se gađe. Klještan izvodi aut. Lopta na Petrovića. Petrović uspeo loptu da u
gurne, ali nije ona stigla do Nikolića, samo do Gavrilovića. Maliđan. Petrović, prekršaj Matovića. Evo i treće izmene u igru će Aleksa Uremović, da imamo ko će zigre, da li Maliđan, čini mi se. Ipak nije u pitanju broj 3 Knežević. Dakle, Aleksa Uremović umjesto Kneževića. Idemo samo da li će koncepcijski tako biti. Dobro, ode na to levo, levog beka. Biće neki promjena. Uremović odlazi u špic, kao što sam im pretpostavljao. Maliđan će na krilo. A Mirčetić se spustio na poziciju levog beka. Lopta ka Brkiću. Izbacio loptu van igre Mrđa. Ko će izvesti aut? Klještan ostaje u Čižik, to njemu. Lopta na Jonaša Bogićević, tu Jonaš pokušava Brkić, Brkić, udarac Brkića, gol, gol, gol! 1-0! Iskusni Goran Brkić postiže gol. Dobar deo posla odradio je Jonaš. Zagradivši svog igrača i od 63. minuta Dinamo vodi 1-0. Po svemu uviđenom u dosadašnjem delu susreta zasluženo. U drugom poluvremenu su otprilike bili podjednaki, ali u 63. minutu 1-0. Pogodak Brkića. Da vidimo šta će nam sad doneti nastavak meča. Sudija, nemoj to ono šalanto da sudiš, bre. Ozbilji se ti malo. Na zagrevanje, čekaj, na zagrevanje, gure odmah. Gledaj Jonaša. Bravo, Brle, bravo, Brle! Bravo, Brle, bravo, Brle! 1-0 za pančevački brzi voz, što bi rekli. Da vidimo kakav odgovor i da li imaju fudbaleri iz Stare Pazove. Gavrilović. Bulat. Maliđan, sad će on podejstvati po toj levoj strani. Mrđa. Ponovo Mrđa. Uremović, Mrđa, Mrđa, udarac Mrđe, nezgodan udarac. Fantastična intervencija Tasića, lopta išla pod prečku. Ušla išla je pravo u golmana, ali sjajan udarac i Mrđe. Najopasnija situacija pred golom Pančevaca u čitavom susretu. 64. minut. Buganoviću, ajde si, ajde, moraš sad ući, ajde, ajde, držimo sad. Ajde, zatvorimo to, sine, ajde, zatvorimo utakmicu. Ajde, Banjo, ajde sad. Korner broj 3 za ekipu Jedinstva. Krenut će sada i Pazovčani otvorenije. Trebalo bi to da donese još zanimljiviji meč. Mirčetić kod lopte. Bliže, bliže, mora leđa, djeke! Nezgodan centar, šut. Žuti je bebe ti mamu, ja u pičku, ja. Čim bilo tako udari? Slobodan udarac jeste bio prekršaj nad Tasićem, od strane Uremovića. Nije bilo ništa tako strašno za reakciju jednih i drugih igrača, faulom golomanom jeste bio. Treba biti objektivan, ali ste golman hvatio loptu. Golmana, faul je bio nad njim. E, moj sinko. Opa, izvini, izvini, molim. Slobodan udarac za golmana. Luku Tasića. Jeste bio malo gurnut, ali nije bilo potrebe za takvom reakcijom. Nije bilo to baš tako strašno. Faul jeste bio i na sudije da svira. Marković, prekršaj Maliđana. Jeste. Ostaje Vule Marković sada na travi, izgleda je. Kada je naletao Maliđan na njega, nezgodno pao. No,
lakati pao Vulen Marković, vidjet ćemo da li će biti potrebna lekarska intervencija. Marković ispred Petrovića, dobro u skoku Bulat. Prekršaj sada nad Stefanom Maliđanom. Malo pre Maliđana, pre faul. Markovićem, sada Marković nad Maliđanom, sve će biti u redu. Nije vel tu namere ni sa jedne ni sa druge strane. ...67. minut, polovine igre u nastavku. ...1-0 od 63. minuta, strelac Brkić. Posle auta sa leve strane koji je izveo u visini kaznenog prostora, izveo Kleštan, lopta išla ka Jonašu koji je tamo zagradio, čini mi se, Bogićević, ali opet došao do Brkića koji je onako poveo paralelno sa gol sa linijom 16-terca. 2-3 metra šutirao u donji desni ugao golmana Predraga Jeftića koji se bacio, ali nije mogao to da zaustavi. Vidjet ćemo, da, nadamo se da nije reč o nekoj težoj povredi Stefana Maliđana. Ostaje 1-0. Svakako, sada Maliđan šanta, ali vidjet ćemo da li će moći da nastavi meč. Mi se nadamo da hoće. Prilika za kratku pauzu, pa tako i za nas. Istekao je ovaj time-out, jedan tip sudijski prekid. Potrebom je ovaj prekid skoro 2-2 i po minuta. Pozivanje pomoći Stefanu Maliđanu koji još nije se vratio u teren. Ajmo Delka, bravo sine! Samo igre! Jedinstvo sa igrače manje. Pušao Gavrilović da prođe, dobar Marković, odbrani Marković. Lopta na Jonaša, ali Bogićević dobro postavljen. Na Kijevski. U duelu sa Nikolićem, Nikolić dobar u odbrani. Lunc, Delić, Marković i dalje se ukazuje pomoć. Maliđanu lopta na desnu stranu ka Petroviću, Petrović i Čižik su zamenili strane. Nema prekršaja na Kijevski. Lopta ka Mirčetiću, neće moći Maliđan definitivno da nastavi meč. Nažalost. Lopta za golmana Tasića, pritisak u Uremovića. Ajmo, Bog, ajmo, zagrevajte, zagrevajte se, evo! Nikolić. Ne stiže lopta do Jonaša. Bogićević vraća loptu nazad za golmana Jeftića. Skoro će biti i četvrta izmena u timu jedinstva na Kijevski. Bravo, Niđo! Na Kijevski vraća loptu nazad za Bogićevića. Bogićević. Uremović. Kleštan. Nikolić. Ona lopta za Kleštana. Kleštan ka Jonašu. Jonaš i Bogićević. Kleštan. Evo lopta na levoj strani za Brkića. Nema ofsajda. Brkić i na Kijevski. U sredini je Petrović. Brkić. Vraća loptu za Čižika. Čižik. Kleštan. Ništa ovde nema. Ništa ovde prekršaja nema, naravno. Bobar.
Obari Petrović, prekršaj Petrovića. Evo izmene. Van igre već par minuta. Broj 7, Stefan Maliđan zbog povrede u igri, igrač sa brojem 5, Stefan Stanimirović. Odlična pozicija tog levog ofanzivnog igrača, Maliđan s pomoć sa igrača jedan od igrača sa klupe. Odlazi tamo do slučionice. Aut je za ekipu jedinstva Mirčetić. Mrđa. Tako, još, bez faula, bez faula! Naša u posjedu uđe. Nije uspio ostani Mirović za nešto zbiljno da uradi. Vraća na lopta nazad za Bulata, Bulat. Čiži! Evo loptu za Stanimirovića, Stanimirović. Mirčetić, centar šut. Odlično u skoku Lunc na Kijevski, na Kijevski. Nije odmah krenuo sa šutom. Mislim da ni ovde nema ništa od prekršaja. Ostao je na travi Delić. Malo bre, svini nešto bre, prijatelju jedan. Dobio možda neki mlaki udarac, ali mislim da nije bilo tako strašno. Šta praviš cirkus bre od ovoga? Ili svini njima, ljudima faul i svine nama bre. Koga se jebavaš više bre? Ma daj već. Evo i prvi izmenu ekipi Dinama. Vidimo ko će u igru. Da li 8 ili ne, broj 2, Aleksa Kolocka. Bravo Jonaš, bravo ti, bravo Jonaš. Izlazi broj 17, Jan Jonaš. Bravo Marti. Bravo Jonaš, bravo. Bravo Jonka. Da vidimo samo kako će biti postavka sada, da li će Čižik u špica, Kolocka na krilo, desno jeste Aleksa Petrović na levo krilo. Bogićević, uf, malo Čižik to da preseče. Nezgodna lopta je bila strane Jeftića. A šta radiš? Ujebote, ovde jebom. Ide. Čoveče, Bože, imao to malo. Ajde, ajde, ajde! Aut je za ekipu Dinama, čini mi se. Klještan sa loptom. Deset, držiš samo deset! Klještan, lopta na Brkića, dobro, Vugićević odbrani, Gavrilović pokušava. Borbeni Delić iznudio aut za svoj tim, posle loptom igrao ipak Gavrilović. Klještan. Ajmo Čižik, Čižik, sine, prostor, Aleksa! Klještan. Tana Brkića. Uspio je Petrović za zakači tu loptu. Bulat. Pritisak Čižika. Neprecizna lopta, nije stigla ka Uremoviću. Bio je tamo iskusni Lakić, peši za svaki slučaj. Evo će druga lopta. Aut je za Pančevce. Klještan sa loptom. Evo ga Brka, evo ga Brka. Klještan lopta na Petrovića. Dobar, Bobar u odbrani. Petrović, Petrović i dalje. Oduzimamo loptu na Kijevski. Na Kijevski prolazi, bit će faula, puštena prednost Uremović. Još jedan prekršaj, da imamo ko će sad proći sa žutim kartonom. Klještan na kraju. Ilija Klještan, žuti karton. Aleksej, daj loptu, sine, iz tvoje greške opet. Prvi žuti karton za ekipu Dinama. Laki, laki! Ima li kornera? Da. Korner broj 4 za ekipu jedinstva. Odlazi da ga izvede Luka Gavrilović. Ajde,
Gavrilović. Dobro postavljen odbrana ekipe. Dinam, Mauremović sam, spora lopta. Dobro su prošli Pančevci sada, bilo bi nezgodno da je bilo malo oštre lopte da je to Uremović uspio da zahvati kako treba. Marković, neprezan pas ka Kolocki, Mirčetić, Gavrilović. Luka Gavrilović i dalje sa loptom. Čižik tamo same, nema tamo s kim da odigra. Čižik. Pokušaj duplo pasi sa Kolockom. Ajmo Čale, zaključamo to, ajmo momci! Najgora solucija ti igri, najgora prečeče. Ajde, ajde, samo ga spojite gol. Auć izvesti Vule Marković. Brkić. Nezgodan prekršaj Gavrilovića. Opasna igra. Dobio nezgodan udarac. Marković. Neoprezna igra Luke Gavrilovića. Duel dva kapitena. Gavrilovića i Vukašina Markovića. Nije bilo tu namere. Sportski će sve to biti nastavljeno. Brkić kod lopte, ulazimo u finiš meča, 78. minut. Nikolić, Delić, pokuša se posle Kolocka, Kolocka pokuša dođe do lopte, tamo dva igrača oko njega i korner. Korner broj 3 za ekipu Dinama, prvi u nastavku. Pre toga sprema se druga izmena u domaćem sastavu, igraće broj 20, Vanja Đošić, da vidimo ko izlazi. Ipak posle korena će biti izmena. Daj da uđe više, kaže. Ipak ušao je. Izašao je Petrović, koliko ja vidim. Bravo, Vanja, bravo, bravo, već je tamo. Đošić ulazi. Brkić. Samo pošao od Brkića. Dobar u odbrani. Uremović, čini mi se da je bio. Tako je, jeste. Evo lopta ka Jeftiću, sigurna intervencija. Idi bok gore, pomar, idi gore, pomar! Bravo, bravo, bravo! Ostavi, ostaje lopta, lagano. Neprecizan pas ovom ka Stanimiroviću. Marković sa loptom. Dobar skok. Bulata. Uremović, Uremović i Lunc u duelu. Uremović. Mrđa. I dalje lopta kod Mrđe. Bliže, bliže. Gavrilović. Lopta bliže samo. Dalje lopta kod Gavrilovića, Gavrilović. Još bez faula. U duelu sa Kolockom, Gavrilović. Bez faula još. Gavrilović i dalje. Stanimirović, Nakijevski, Nakijevski, ne prolazi pas do Bobara. Evo lopta na levoj strani za Brkića, Brkić, ali je usamljen tamo Brkić, samo Čižik u napadu još. Javio se Kolocka, dobar Matović odbrani, Brkić pomalo već izgubio snagu. Počeo je 81. minut da se igra. Klještan će ubaciti loptu u igru. Dobro, ej!
Matović, dobro u odbrani, zatim Bugićević, ali ipak lopta u posjedu Čižika. Ajde ovdje, spakuj se ovdje! Treća, peta, tvoja! Dolazi mi, Delke! Delke, dolazi mi igrač! Mali pritisak! Bravo! Bobar. Bogićević, lopta na levu stranu za Mirčetića. Mirčetić. Bulat. Bulat, lopta ka Stanimiroviću. Stanimirović. Lagana lopta za golmana Tasića. Čale! Lakić, Pešić, lopta ka Đošiću. Aut je za Pazovčane. Nije ovo najbolje odigrano od strane domaćeg tima. Matović. Kombinacija sa Bobarom. Matović. Bobar. Tu je Nikolić. I dalje Nikolić. Evo lopta na Kolocku. Lopta za Kolocku. Kolocka u sredini je Čižik. Spred njega je Mirčetić. Delić. Đošić. Đošić. Može šutne šut. Đošić iz blokirane strane. Bulata. Korner broj 4 za Dinamo. 4-4 u kornerima. 1-0 u golovima. Brkić je ponovo izvesti korner. Ajmo Lunt, sine, ajmo skočimo, ajde Lunt, ajmo sine! Brkić. Ajmo Laki, ajmo Laki! Dobra lopta, Kolocka, brani za sada Jeftović, tačnije Jeftić. Sjajna prilika za Kolocku, novi korner, korner broj 5. Bravo, majstore, nema tu! 83. minut. Ještan! Namestimo, Marko! Tješta će ovo izvesti. Skok, jak, ej! Ipak ne, lopta je kod Kolocke, pardon. Kolocka. Lopta je išla na Brkića ovamo. Dobar Brkić, Brkić i dalje. Evo lopte, pred gol, ali lagana intervencija Jeftića. Bule, desno! Jeftić, lopta na Stanimirovića. Marković. Nikolić nije uspio da zahvati tu loptu. Nikolić i Gavrilović. Ide lopta, guraj! Vadije! Lopta ka Đošiću, ipak stigao do lopte Gavrilović. Nema prekršaja, ipak ima prekršaja Đošića. Bespotrebna reakcija Vanje Đošića. Drugi žuti karton za Dinamove igrače, Vanja Đošić. Luka Gavrilović kod lopte, 85. minut, Gavrilović. Lopta na visokog Bulata, ali lagana intervencija za Tasića. Valja, valja! Klještan. Bliže! Sigurno! Matović, Nakijevski, Bulat. Bule, bule! Polovska, zatvori to, zatvori! Stanimirović, ispred njega Marković izbacuje loptu u aut. Ne navraći, ostani centrala tu. Dobre, Vanja, dobre, ostani tu centrala. Ostani, dolazi mi igrač ovaj. Ajmo, Lati, ajmo, Brle, ajmo, Taske, prite, prite, ajmo, zatrži utakmicu, alo! Izađi, izađi, Čižik! Bulat. Izađi da ne digne loptu, bre! Odišla, odišla! Mirčetić, Mirčetić. Izbacuje to Lunc. Ne dižeš malo, preo sad ne dižeš, ono čistao. Sad ne možeš, ti diže naš. Mirčetić. Igraj mirno. Gavrilović. Dobro.
ostavi loptu. Sanja, izađi. Nije pravilno izgleda to Mirčetić. Marković od lopte. Uz liniju, uz liniju! Dođi Valja, Valja, skoči, ajmo da skočimo! Ajmo uz liniju! Dalje Valja, ovdje, Valja! Nije uspeo Đoš da uhvati tu loptu. Na Kijevski slabo Čižik, ali očekivo je Brkić je tamo unutra. Ali realno je pitanje da li Brkić to stigo i da je krenu. No, dobro. Bulat. Stanimirović. Iz ofsajda izašao. Stanimirović. Ostavi loptu, Taske, dođi, izvedi, bravo, ajde. Taske, izvedi, da iste na centar, bravo. Delka, Delka, ajmo još malo da odbijam, bit će gleda lopta. Luči, izvedi, dobro. Igne si, ne. 87. minut, Tasić, lopta na Čižika, visoki Bulat. Đošić. Prekršaj u napadu. Nisam mislio ni da će biti neki prekršaj, ali... O, baš prekršaj u napadu, teško da možda bude, ali dobro. I ni bitno. Sad razgovor Brkića i Bogićevića, bespotrebno sad. Čižik. Prekše Matović, sad već puno tamo nervozi na jednoj i na drugoj strani. Traje tamo razgovor Brkića i Bogićevića. Nepotrebno je s jedne i s druge strane. Daći Brkić, šefe! Brko! Hajde, skori ga! Šefe, daj meni ga, ne vidi, Brko meni. Brko! Daj mu darove! Brko! Brko! Suviše nervoze. Brko! Pogubili se malo sudije, ispustili su kontrolu nad utakmicom. Pazi, bro! Zavrigajte! A umoran je, vidi. Brđo, igramo samo! Ajte! Joco! Sad nema više, jo. Pusti svađu! Mirno, Brko! Ajmo, Čižik, ajmo da skočimo! Odbijena lopta, Valja! Kljaštan. Lopta na Čižika, Čižik i Vugićević. Žuti karton za Brkića. Treći žuti karton za fudbalera Dinama. Gavrilović, Bulat. Pazi igrača. Opta na Stanimirovića, odličan Lunc u odbrani. Mrđa. Odnosi to Nikolić, ali samo kratko. Mrđa, Stanimirović. Nabačena lopta, raščišćava Delić to. 90. minut se igra. Poslednji minut, Uremović. Mirno, bez faula, bez faula! Ti ćeš od tu u glop. Bliže, bliže! Lopta za Bulata, Bulat, Gavrilović. Na Kijevski. Vraća lopta nazad za Bogićevića, Gavrilović. Pusti se dole, pusti se dole! Dobar, Đošić u odbrani, Bogićević. Bobar. Bobar i dalje. Lopta za Nakijevskog, Nakijevski. Odličan Delić u odbrani. Klještan. Lopta stiže do Čižika. Čižik, sjajni Čižik. Evo lopta na desnu stranu za Kolocku. Hoće li Kolocka stići tu loptu? Ne. Dobra lopta, ističe upravo 90. minut. Polako, brve, polako! Ajde, brve, polako! Bravo, Čile! Dobro, sudija, dobro! Izlazi Brkić. U igru će broj 8, Jovan Bogdanović, umesto Gorana Brkića. Možda i najbolje pojedinca susreta, strelca jedinog gola, ali malo suviše nervozan bio u finišu. Bravo, brve! Treća izmena u ekipi iz Pančeva. Bliže, bliže, bliže! Igrača, Valja! Vreme, sudija!
nadoknada se igra. Pusti je, pusti je! Da li je 3 ili 4 minuta nadoknade? Stanimirović. Uff! Da je ovo uspio da zakoči mrđa kako je hteo. Bilo bi opasno, opasno po domaći tim. Ne žuri sada Tasić, 4 minuta nadoknade. Pa gde nađe 4, vidi, nije pa pekira. Gde je 4? Ajde, pusti mrđa! Daske, imamo na kolačku i na čiš, na kolačku! Dugačka lopta na Kolocku. Bravo Kolocka, bravo Kole! Kule, Kule, patujte tu, zove što ti treba. Zadnju liniju, nemoj da vidite. Lopta u autu ponovo za domaći tim. Ne žele sad futbaleri Dinama sa izvođenjem. Kjaštin će ubaciti, pretpostavljam, loptu u igru. Boba, ne vraća se, Boba! Boba! Preži gore, Boba! Dobro, odbrani Matović. Kolocka. Prekšaj na Kijevskog. Kod lopte Vanja Đošić, dva igrača u živom zidu. Nema tamo puno ni odbranjenih igrača, boga mi nije igrača Dinama u fazi napada. Kolocka i Delić. Čižik. Lopta u autu pripada ekipi jedinstva. Idi na prekine, skoče, ovo imamo tri štopera, sad je ovo, treba skoče, daš drugi završi. Bulat kod lopte. Prekšaj Lakić Pešića, bit će žuti karton. Četvrti žuti karton za domaćina. Bogdane, da skočimo, sine! Pridio se Marko Bulat. Nije bilo to tako strašno, jeste bilo vjerojatno za žuti zbog prekida. To je potencijalno opasne akcije. Sportski se pozdravili Bulat i Lakić Pešić. Dugo lopta putuje. Dobro, u odbrani skaču domaći šut Bobara, neprecizno. Polako, Taske! Sviraj kraj, bre! Polako! Še jedno dva minuta, sigurno ima da se igra. Kraj, odbrani centrala! Bogdane! Centralu, odlično! Dječke! Ajmo, Sine Bogdanović, ajmo na centar, koga će da gađa? Koga će da gađa, Bogdan? Žuri se Bulatu. Taske! Ostaneš iza njega! Ajmo na Bogdanovića, Sine, duga! Lopta za golmana domaćih Tasića. Ajmo, ajmo, valja, valja! Kdaj, sudija! Vreme! Kolocka, bolje u duelu od Bogićevića. Kolocka ide na stranu. Kolocka, najvažnije sada za domaće da zadrže vreme. Gostima se žuri. Nema prekšaja. Istekle su 4 minuta, nadoknade po sudijama, verovatno tako je bilo. U svakom slučaju ipak zaslužena pobjeda domaćeg tima od 1-0, strelac jedan gola Brkić u 63. minutu. Dinamo je bio bolji tokom većeg dela utakmice, uspeli su postignu gol, gosti nisu. Pazovčani ostaju u problemima, jedna jedina pobjeda u prvom kolu u Elimiro protiv Naftalja sa 2-1, četvrti uzastopni poraz i ukoliko ovako nastave sledim borba za opstanak, ekipa Dinama je sa ovom pobjedom ušla u sredinu tabele i mirnije može u nastavak prvenstva u narednom šestom kolu. Dinamo ima teško gostovanje u kuli ekipi Hajduka, dok jedinstvo u Pazovi, u stvari u Pazovi, očekuje kabel iz Novog Sada. Sportski pozdrav naravno iz Pančeva i pozdrav od ekipe koja je radila ovaj prenos za YouTube kanal Merkurik Stipa.